Lokalni put broj 5 izgrađen je pre 10 godina i predstavlja najkraću relaciju od Subotice do opštine Kanjiža. Radovi se izvode u dve faze. Prva je gotova, izrađena je projektno-tehnička dokumentacija, a sada sledi druga faza, rekao je Balint Pastor, predsjednik Skupštine grada. Put je popravljen struganim asfaltom, ali se ne radi samo o tome da je put popravljen struganim asfaltom, nego je praktično i proširen i napravljena je podloga, napravljena je osnova za sljedeću fazu i u toku ove godine ćemo konkurisati kod Fonda za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine i želimo da ovaj put preraste u normalan javni put, jer u ovih posljednjih 10 godina i dan danas je tako, ne mogu kola da se mimo iđu jer je mnogo uži put. Znači, ove dve faze želimo da ovaj put popravimo. Dužina puta koja se nalazi na teritoriji grada iznosi 1837 metara. Iz gradskog budžeta za njegovu popravku u prvoj fazi izdvojeno 11,8 miliona dinara. Kako istakao predsjednik opštine Kanjiža Robert Fejstamer, ovi radovi primjer su dobre saradnje Subotice i opštine Kanjiža. Sa strane Kanjiže, opštine Kanjiža, od ovog 5 km imamo dužinu od 3,2 km i zbog ogromne sume ulaganja siguran sam da od sopstvenih sredstava ne možemo to da uradimo, ali pošto, kako sam i počeo moj govor, jako dobra je saradnja sa gradom Subotica, ja mislim da ovu saradnju možemo i dalje nastaviti i nekako zajednički da završimo ovaj put za nekoliko godina, barem ja ovako to formulišem, jer jednostavno i za opštinu Kanjižu jako je bitno i prioritet je to da imamo dobru i kvalitetnu putnu vezu sa gradom Subotica. Pastor je prilikom obilaska najavio izgradnju 14 km gasovodne mreže u Šupljaku u vrednosti od 25 miliona dinara. Osim toga, u toku godine planirano je renoviranje kostolanje kuće u visini od 10,2 miliona dinara.